kablovi zajaca se odustali, pa je bila nekad rulet kombinacija, neko ko plati više da bi nastavio da igra u zoni ili da iz manji rang dođe u zonu, što po meni, ne znam, ti ljudi koji su doneli tu odluku, ne vidim svrhodno s toga ako želimo da se fudbal igra ovdje kod nas. Ispadne sad ako neko ima mnogo više para, možda i da igra Super ligu. Mislim da gubi se draži čar fudbalske igre. Ja sam imao takav rasprava, ali tokom ovih događanja oko Ružnice i ovo što se sve dešavalo, imao sam malo neprijatne razgovore sa rukovodstvom Fudbalskog saveza regiona Istočne Srbije i sa Fudbalskim savezom Srbije, jer meni kao čovjeku koji sam ceo život u sportu, mi nije jasno da neko može koji nije se takmičio u nekoj lizi da skupi pare i da se takmiči u ligu. A gdje je onda čar, gdje je borba celog prvenstva, šta se dešavalo, koliko je tu živaca, novca, odricanja svakog pojedinca, svakog igrača, da ne pričamo o klubovima koji su spali nažalost na jedan, dva ili tri čovjeka, a kod nas u okružu ligi vjerovatno na jednog ili dva. I ja koristim priliku da se tim ljudima zahvalim što se bave time i što ima Pirota, što u Pirotu ima fudbala. Vraćanjem fudbalskog kluba Ružnice u zonu istok, prvi sljedeći klub koji je ispao iz okružnog ranga takmičenja u gradsku ligu bio je fudbalski klub Zadrugar. Oni će se pridružiti okružnoj ligi. Okružna liga će ove godine brojati 10 klubova, gradska liga 11 klubova. Moram da kažem zaista da smo jako ponosni da Fudbalski savez grada Pirota i Fudbalski savez Pirotskog okruga, kada se napravi neko poređenje na regionu Istočne Srbije, sa 35 fudbalskih klubova, klubova malog fudbala, ženskog fudbala, možemo da budemo zaista prezadovoljni u vremenima u kojima živimo.